U Srbiji je u prvoj polovini godine objavljeno 138 konkursa za sufinansiranje projekata u javnom informisanju, vrednih nešto više od 1,5 milijardi dinara, pri čemu je nastavljena praksa pretežnog finansiranja političke promocije i propagande na štetu javnog interesa i objektivnog informisanja, saopštilo je Nezavisno udruženje novinara Srbije. Udruženje je navelo da je Ministarstvo za kulturu i informisanje objavilo 9 konkursa na kojima su raspodeljena 274 miliona dinara, a Pokrajinski sekretarijat za kulturu i informisanje 4 konkursa u vrednosti od 61,2 miliona dinara, dok su lokalne samouprave do 31. marta objavile 125 konkursa, od kojih je 5 poništeno i ponovo raspisano u iznosu nešto većim od 1,2 milijarde dinara. Među lokalnim samoupravama koje su do 30. juna objavile konkurse, najveći iznos za sufinansiranje medijskih sadržaja opredelio je grad Beograd 90 miliona, dok je za iste namene najmanje izdvojila opština Knić 200.000 dinara, stoji u saopštenju. Navodi se da je među konkursima koji su realizovani u prvom tromesečju najveći iznos za pojedinačni projekat odobren u Nišu 14,4 miliona dinara, a najmanji iznos od 50.000 dinara dodeljen je na konkursima grada Valjeva i opštine Petrovac na Mlavi. Ukupna sredstva opredeljena na ovim konkursima u prvom polugodištu ove godine veća su za približno 380 miliona dinara nego u istom periodu 2018. godine, naveo je NUNS. Udruženje je upozorilo da je namena konkursa često nejasno definisana, da se nastavljaju problemi u načinu rada stručnih komisija, što je, kako se ocenjuje, posljedica nejasnih kriterijuma za imenovanje članova komisije koji odlučuju o raspodeli sredstava, kao i da je dalje nedovoljno transparentno odlučivanje o dodeli sredstava, smatra NUNS. Učestala je praksa da se visokim iznosima finansiraju redovni programi medija, da ne postoje adekvatni mehanizmi evaluacije odobrenih projekata, kao i da nedostaju adekvatne sankcije za povredu zakonskih odredba i zloupotrebe konkursnih procedura projektnog sufinansiranja, stoji u saopštenju. NUNS je naveo primjer iz Bačke Palanke, gde je trećina od ukupno 12 miliona dinara dodeljena lokalnoj radioteleviziji u vlasništvu Radojice Milosavljevića, kruševačkog biznismena, koji je vlasnik 8 regionalnih televizija i koji, kako se navodi, neskriveno blizak vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci. U Nišu su ove godine više od 4/5 ukupno raspodeljenih 78,5 miliona dinara dobili mediji koji su vlasnički i uređivački bliski vlastima i SNS-u. Medijima porodice Radomirović pripalo je 29 miliona, medijima porodice Gašić 14,4 miliona, dok je Niška televizija u zajedničkoj svojini te dve porodice dobila 14,4 miliona, piše u saopštenju.